Procena Svetske zdravstvene organizacije iz 2011. godine je da oko 15% svetske populacije živi s nekim oblikom invaliditeta, čime osobe sa invaliditetom predstavljaju najbrojniju manjinu na svetu. Uzimajući u obzir ovaj podatak, nameće se potreba stvaranja mogućnosti za aktivno i ravnopravno učešće osoba sa invaliditetom u društvu, a u to svrstavamo i obezbeđenje adekvatnih uslova za bavljanje sportom. Imajući to u vidu, direktor škole 1. novembar Milorad Đondrić formirao je mešovite sportske ekipe u kojima učestvuju kako učenici ove, tako i iz drugih škola. Kroz ovaj inkluzivni sport, odnosno ujedinjeni sport, oni imaju svoje drugarice i drugove iz redovnih škola, odnosno redovne sportiste koji se uključuju u taj rad sa njima i koji se takmiče sa njima i ovde kod nas na domaćim prvenstvima, naravno i na međunarodnim takmičenjima. Radi se, naravno, ima treninga gde se stvarno radi i ozbiljno, ima treninga, kao što je jedna sportistkinja rekla, gde se malo i šalimo, uvek mora kad osjetite da im je teško da malo prekinete, da ih zaustavite, pa što kažu da malo popričite, da malo se našalite. Znate kako, već 2003. godine kada je specijalna olimpijada Srbije bila na svetskim letnjim igrama u Dublinu. To je bilo prvo međunarodno takmičenje gde smo izašli. Ja sam tada vodio atletsku reprezentaciju Srbije. Išla je pored atletske reprezentacije fudbalska reprezentacija Srbije kad pitanju veliki fudbal. To je, objašnjava Đondrić, bio njegov prvi susret sa ujedinjenim, to jest inkluzivnim sportom. Prvo su to bili košarka i fudbal, a od 2013. godine specijalna olimpijada Srbije uključila i odbojku u takmičarske sportove. Krenuo sam sa odbojkaškom reprezentacijom Srbije na prvo evropsko prvenstvo u Istanbul. To je bio prvi susret, kasnije smo stvarno imali u tom delu ovako zaista velike rezultate, uspešni smo bili smo i 3 puta prvaci Evrope na 3 takmičenja. Jedno je bilo kod nas u Zrenjaninu, prethodna 2 su bila u inostranstvu. Tako da smo, kažem, razvili i taj sport i specijalna olimpijada Srbije dosta uspešna i mi praktikujemo takva prvenstva i na našim državnim prvenstvima, s tim što smo se zadnjih godina malo više bazirali da što bude veći broj naših sportista, pošto su sportisti iz redovne populacije po, što kažu, nazivima specijalne olimpijade partneri, a ovo su naši sportisti sa smetnjama u razvoju intelektualnim sportisti, odnosno atlete, kako ih zovu u specijalnoj olimpijadi internacionalnoj. Kada su osobe sa invaliditetom u pitanju, benefiti bavljanja sportom su mnogo veći nego kod redovne populacije. Pored poboljšanja fizičkog i psihičkog stanja osoba sa invaliditetom, bavljanje sportom doprinosi i upoznavanju i pomeranju vlastitih granica, socijalizaciji, podizanju samopouzdanja, buđenju takmičarskog duha i ostvarenju rezultata. Iz tog razloga se Iva Nenadić iz osnovne škole Ratko Mitrović priključila odbojkaškom timu i govori nam svoje iskustva. Misliš da vaše druženje sa njima doprinosi boljim rezultatima u sportu, ali svakako i socijalizaciji? Da, definitivno. Gde ste sve putovali? Zrenjanin, čak i druge države. Sad 2023. godine treba da idemo i u Berlin, u Nemačku, tako da... I kakve ste rezultate ostvarili? Prilično dobre. Nekada drugo, nekada prvo mesto. Da li ste tu stekli prijateljstva i kako na vas gledaju pripadnici ove populacije? Da, velika prijateljstva i njima je verovatno lakše kada smo tu kao podrška njima i da ne budu, da kažem, sami. Cilj projekta Sportom do inkluzije je ostvarivanje prava na jednakost šansi svih mladih u društvu, a posebno mladih iz osetljivih grupa, kroz sportsko-edukativne aktivnosti koje promovišu i doprinose razvoju sporta osoba sa invaliditetom i društvenom uključivanju.